Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Dan televizije Most. Ja sam Marijana Ristić, na početku događaji koji su obeležili današnji dan. U Briselu završeni bilateralni sastanci Petkovića i Bislimija sa Lajčakom. Zabrinjava položaj i budućnost srpskog naroda na Kosovu. Priština nema političke volje da se dođe do rešenja, poručio Petar Petković. Na inicijativu Rusije zakazana sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom godišnjice NATO bombardovanja. Odluka da se Prištini omogući status pridruženog člana parlamentarne skupštine NATO skandalozna, ocenio predsednik parlamentarne delegacije Srbije Vladimir Đukanović. Vučić sa predstavnicima MMF-a u projektu Skok u budućnost Srbija 2027. Ekonomski rast Srbije se nastavlja, inflacija se smanjuje, rezerve na rekordno visokom nivou, ocenili iz MMF-a. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija u svojoj rezoluciji o hitnom prekidu vatre u Gazi i oslobađanju talaca. Sutra umereno do potpuno oblačno i vetrovito, jutarnja temperatura od -2 do -6, najviša dnevna od 12 do 18 stepeni. U Briselu su završeni bilateralni sastanci delegacija Beograda i Prištine sa predstavnicima Evropske unije. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio da Priština nema političku volju da se dođe do rešenja za upotrebu dinara na Kosovu, kao i da će nova runda dijaloga na tehničkom nivou biti održana 4. aprila. On je nakon trilateralnog i bilateralnog sastanka u okviru dijaloga u Briselu rekao da su obe strane iznele svoje predloge rešenja, od kojih je predlog Beograda bio izbalansiran i vodio je računa o srpskim interesima, dok je Priština iznela predlog u kome nisu uložili ni malo napora da bi to moglo da se nazove rešenjem. Ističe da je Beograd posvećen dijalogu i da će učiniti sve da dođe do rešenja. Nakon 6 sati provedenih u spoljnopolitičkoj službi ovde u Briselu Evropske unije, nema mnogo toga da vam kažem, što čini mi se dovoljno govori samo za sebe, u kom pravcu ide dijalog i to ne krivicom Beograda. Mi smo imali direktne razgovore sa prištinskom stranom, izneli smo naš predlog, Priština je iznela svoj predlog, naš predlog je izbalansiran, vodi računa o interesima srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, urađen je u dogovoru sa našim ekspertima, svako slovo smo po 5 puta pretresali, s druge strane imate predlog Prištine, za kojih ne bih sada da govorim, dovoljno je samo da kažem da sa druge strane nisu uložili ni malo napora da bi taj papir mogao da se nazove predlogom koji ide u pravcu kompromisnog rešenja. I to je ono što me izuzetno zabrinjava. Ne znam u kom pravcu će ići dijalog. Zabrinjava me položaj i budućnost srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, kada vidite da sa druge strane nema političke volje da se dođe do rešenja. Mi ćemo nastaviti da pregovaramo, bukvalno poslednji atom naše snage i energije uložit ćemo ako je potrebno dolaziti koliko god je potrebno samo da dođemo do rešenja. Dakle, učinit ćemo sve što je do nas, da sačuvamo mir i sačuvamo naš narod na Kosovu i Metohiji, kome se krše ljudska prava, koji je onemogućen zbog Prištine i Kurtija da prima svoje plate i penzije i socijalna davanja. Glavni prištinski pregovarač Besnik Bislimi rekao je nakon nove runde dijaloga Beograda i Prištine u Briselu da su predlozi dve strane po pitanju dinara još uvek previše udeljeni i da postoji potreba za još jednim sastankom sledeće nedelje. On nije želeo da iznosi detalje predloga rekavši da bi to u ovom trenutku štetilo procesu razgovora. Za danas je zakazana sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom 25 godina od početka NATO bombardovanja Savezne republike Jugoslavije na inicijativu Rusije, ali i dalje neizvesno u kom formatu će biti održana, da li će biti otvorena ili zatvorena za javnost. U nacrtu dokumenta koji će biti predstavljen, Rusija poziva međunarodne organizacije i parlamente da osude NATO agresiju na Saveznu republiku Jugoslaviju, da se suprotstave pokušajima prikrivanja istine onome što se dogodilo pre 4. veka i da utiču na to da zemlje koje su učestvovale u NATO bombardovanju međunarodno pravno odgovaraju.
Stalni odbor parlamentarne skupštine NATO odlučio je da Skupštinu Kosova unapredi iz parlamentarnog posmatrača u pridruženog člana, a predsjednik parlamentarne delegacije Srbije pri parlamentarnoj skupštini NATO Vladimir Đukanović ocenjuje da je takva odluka skandalozna i ističe da je njegov stav da bi naša zemlja u takvoj situaciji trebalo da napusti učešće u toj međunarodnoj organizaciji. Kao neko ko je predsjednik naše parlamentarne delegacije pri parlamentarnoj skupštini NATO, mogu da kažem da je ta odluka skandalozna i da ćemo u narednom periodu doneti odluku o našem daljem učešću, napisao je Đukanović na mreži X. Profesor Slobodan Zečević iz Instituta za evropske studije ocenio da je time što je Priština u parlamentarnoj skupštini NATO-a od parlamentarnog posmatrača postala pridruženi član na godišnjicu početka bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije, poslata poruka da zapadni svet želi da integriše Kosovo u međunarodnoj organizaciji i da je to još jedan korak ka afirmisanju nezavisnosti Kosova. Odgovarajući na pitanje koliko se situacija na relaciji Beograd-Brisel-Washington komplikuje, Zečević je za Tanjug rekao da je to neravnopravna diplomatska borba u kojoj Srbija uvek mora da razmišlja o svom narodu koji živi na Kosovu. Uvek moramo da razmišljamo o našem narodu koji živi još na Kosovu, koji je tamo prisutan, potrebi da izabere, da se nekako dođe do kraja tog procesa, da se izaberu gradonačelnici, pa eventualno možda i da se jednog dana formira ta zajednica srpskih opština koja bi omogućila srpskom narodu da ipak funkcioniše na Kosovu i da ima svoje institucije, da ima svoje obrazovanje, da ima svoje bolnice, da ima neku svoju privrednu aktivnost. Prema tome, to je jedina nada i svrha te diplomatske aktivnosti koja je, još jednom kažem, neravnopravna. Sednica odbora za politička pitanja i demokratiju parlamentarne skupštine Saveta Evrope, na kojoj će se raspravljati o prijavi za članstvo Kosova, biće održana u sredu 27. marta. U nacrtu agende u kojoj je Tanjug imao uvid, navodi se da će saturno mišljenje o tom zahtevu koji je Priština podnela 12. maja 2022. godine predstaviti izvestilac za prijem Kosova u Savet Evrope Dora Bakojani. Glavni odbor Crnogorske demokratske narodne partije dao je podršku šefici Crnogorske delegacije u parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope Maji Vukićević da glasa protiv prijema Kosova u Savet Evrope. Sa zgrade opštine Zvečan uklonjen je natpis na ćirilici kao i mobilna ograda oko same zgrade čime je omogućen prilaz zgradi. Na samom ulazu u objekat nalazi se trojezična tabla na srpskom, albanskom i engleskom jeziku na kojoj piše Republika Kosovo i opština Zvečan, dok sa krova zgrade vijori kosovska zastava. Tabla sa oznakama Republika Kosovo su još ranije postavljene na opštinskim zgradama u Leposaviću i Zubinom Potoku. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa predstavnicima misije Međunarodnog monetarnog fonda u Srbiji o kapitalnim ulaganjima i finansiranju projekta u okviru investicionog planova u vezi sa sveobuhvatnim programom Rasta skok u budućnost Srbija 2027. Tema sastanka sa predstavnicima MMF-a, koji je predvodio šef misije u Srbiji Donald McGettingen, bila je i jačanje energetskog sektora. Predsjednik Vučić je izrazio očekivanja da u narednim godinama taj sektor postane jedan od ključnih generatora ubrzanog napretka Srbije, čime bi se, prema njegovim rečima, obezbedila energetska stabilnost zemlje i postavio temelj za snažan razvoj strateške infrastrukture. Predstavnici MMF-a su istakli da se ekonomski rast Srbije nastavlja dok se inflacija smanjuje, kao i da su rezerve na rekordno visokom nivou, što govori u prilog jakim makroekonomskim pokazateljima i otpornosti srpske ekonomije. Oni su dodali da je prisustvo stranih direktnih investicija veliko, kao i da su i one jake, različite i otporne. Za to su, prema rečima predstavnika MMF-a, zaslužne čvrsta makroekonomska politika, makroekonomska stabilnost i izuzetan geografski položaj Srbije. Predsjednik Vučić je istakao da je za Srbiju od najvećeg značaja da nastavi sa trendom snažnog privlačenja stranih direktnih investicija, dok se uporedo radi na podizanju pokazatelja ekonomske stabilnosti, reformama u sistemu javnih finansija, ali i širenju državnog portfolija u oblastima investiranja kao što su napredne tehnologije i veštačka inteligencija, zelene energije i digitalizacija. On je na svojoj Instagram stranici napisao da je tokom sastanka naglasio da država brojnim odgovornim merama fiskalne politike adresira problem inflacije, kao i očekuje da će nova vlada Srbije nastaviti da radi na smanjenju inflatornih pritisaka.
Batmanski sud u Moskvi odredio je pritvor četvorici osumnjičenih za napad na tržni centar Krokus City Hall do 22. maja, od kojih su trojica priznala krivicu. Prema poslednjim podacima, u tom terorističkom napadu poginulo je 137 ljudi, među kojima i troje dece. Povređeno je 180 ljudi, od kojih su 142 osobe hospitalizovane. Odgovornost za napad preuzela je Islamska država, a danas iz jednog dela hiruškog centra u Moskvi evakuisano oko 700 ljudi, preneli su ruski mediji. Pacijenti koji su ranjeni tokom terorističkog napada u Krokus City Hallu nalaze se u drugoj zgradi i nisu ugroženi, potvrđeno iz bolnice. Zvaničnici su saopštili da proveravaju dojave o bombama u 10 tržnih centara u Moskvi. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija usvojio je rezoluciju u kojem se traži hitan prekid vatre između Izraela i Hamasa i hitno i bezuslovno oslobađanje svih talaca. Sjedinjene Američke Države su se uzdržale od glasanja, a svih ostalih 14 članica Saveta bezbednosti glasale su za rezoluciju, prenosi Reuters. U rezoluciji se naglašava i hitna potreba da se poveća priliv humanitarne pomoći, intenzivira zaštita civila u čitavom pojasu Gaze. Najmanje 32.333 Palestinca je ubijeno, a blizu 75.000 je ranjeno u Gazi od 7. oktobra, saopštilo je Ministarstvo zdravlja Gaze. Nastavljeni su izraelski udari u pojasu Gaze. Palestinsko društvo Crveni polumesec saopštilo je da su izraelske snage izvele višestruke napade na bolnice Amal, Nasser i El-Shifa. Izraelska vojska tvrdi da su napadi zasnovani na informacijama da Hamas koristi bolnice za skrivanje boraca i planiranje napada. Ističu da su bolnice povezane sa mrežom tunela koja se koristi kao baza za palestinske borce. Hamas i medicinsko osoblje, sa druge strane, poriču da se bolnica koristi u vojne svrhe ili za skladište boraca. Tvrde da se u njoj nalaze pacijenti i raseljeni civili. Uprkos međunarodnim apelima, Izrael ne odustaje od velike kopnene ofanzive na Rafu, gradu na jugu Gaze, gde se sklonilo skoro 2 miliona Palestinaca. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron poručio je izraelskom premijeru Benjaminu Netanjahu da bi svako prisilno preseljenje stanovništva predstavljalo ratni zločin. Broj palestinskih civila koji su ubijeni dok su čekali na humanitarnu pomoć jugoistočno od grada Gaze porastao je na 19, saopšteno je iz Kancelarije za odnosu sa javnošću Ministarstva zdravlja Gaze. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija trebalo bi da glasa o novom nacrtu rezolucije o prekidu vatre u Gazi nakon nekoliko neuspešnih pokušaja. U Kijevu odjekuju sirene, a čuju se i sirene za vazdušnu opasnost širom ukrajinske prestolnice. Borbe bespilotnim letelicama nastavljaju se između Kijeva i Moskve. Dok Rusija tvrdi da je oborila 11 dronova, Ukrajina navodi da je uništila njih 8. Restrikcije struje su u Odesi i Harkovu. Više eksplozija odjeknulo je širom ukrajinske prestolnice, javlja agencija Reuters. Ukrajinsko vazduhoplovstvo saopštilo je da su ukrajinske snage oborile 8 od 9 ruskih dronova iranske proizvodnje. Ruske bespilotne letelice uništene su iznad oblasti Odese i Nikolajeva. Ukrajinska vojska je saopštila da je tokom napada na Krim pogodila 2 velika ruska desantna broda, centar za komunikaciju i drugu infrastrukturu koju koristi ruska mornarica u Crnom moru, dok Moskva tvrdi da je napad odbijen. Rusija je pokrenula velike raketne napade dronovima širom Ukrajine, gađajući ključnu infrastrukturu. Veći broj energetskih objekata na zapadu Ukrajine oštećen je tokom ruskih napada prethodnih dana, kada je oštećena i najveća hidroelektrana u Ukrajini, Dnjepar. U vazdušnom napadu uništena je i termoelektrana u drugom po veličini ukrajinskom gradu Harkovu, zbog čega se Ukrajina suočava sa izazovnom energetskom situacijom. Izbio je požar u termoelektrani i isključena su 2 bloka. Situacija je i dalje teška, tokom napada je oštećen jedan visokonaponski objekat. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski naveo je da je samo u posljednjih nedjelju dana u napadima ruska vojska upotrebila 700 bombi i 190 projektila. Pratite Dan, centralnu informativnu emisiju Televizije Most. U nastavku gledat ćete. Na međunarodnoj smotri folklora u Švajcarskoj kulturno-umetničko društvo Jovan Kojić iz Vrbovca kroz pesmu i igru dočarao kosovsko pomoravlje.
Fudbalska reprezentacija Srbije igra drugi meč u martovskom reprezentativnom prozoru protiv selekcije Kipra. Sutra umereno do pretežno oblačno i vetrovito. Jutarnja temperatura od minus 2 do 6, najviša dnevna od 12 do 18 stepeni. U okviru 71. martovskog festivala dokumentarnog i kratkometražnog filma u pratećem programu 27. marta u Domu omladine Beograd biće predstavljen Gračanički festival Grafest. Beogradskoj publici biće prikazani pobednički filmovi Grafesta u prethodne tri godine, izabrani od stručnog tima martovskog festivala. Promocija Gračaničkog festivala, dokumentarnog filma i TV formi Grafest potvrđuje uspeh našeg festivala, ukazuje na njegovu konkurentnost, profesionalnost, te je ovo veliki uspeh za kompletnu ekipu i zaslužena valorizacija našeg truda i rada, istakao je Žarko Milenković, višegodišnji selektor regionalnog programa Grafesta. Dodao je da će to biti prilika da se publika koja prati dokumentaristiku širu pozna sa procesima i tokovima stvaralaštva kako na Kosovu, tako i autora koji su svoje ostvarenja posvetili Kosovu. A proteklog vikenda Švajcarska je bila domaćin 26. međunarodne smotre srpskog folklora na koju je u revijalnom delu učestvovao i kulturno-umetničko društvo Jovan Kojić iz Vrbovca. Svojim nastupom kroz pesmu i igru prenili su duh, lepotu i tradiciju Kosovskog Pomoravlja. Članovi kulturno-umetničkog društva Jovan Kojić iz Vrbovca su se nedavno vratili sa 26. smotre folklora u Švajcarskoj, gde su imali priliku da predstave bogatstvo igara i pesama Kosovskog Pomoravlja. Ova smotra nije samo bila prilika za umetničko izražavanje, već i za stvaranje trajnih veza i prijateljstava. Zahvaljujući velikodušnosti organizatora i ljudi iz Kosovskog Pomoravlja koji rade u Švajcarskoj, posebno Bobana Jovanovića iz Šilova, članovi KUDA su ostvarili ovaj važan korak. Učestvovali smo na ovom veoma značajnom 26. festivalu, gde smo naišli na izuzetno topao prijem i oduševili publikom svojim nastupom u Dijetikonu, u sportskoj hali, gde je bilo oko 4000 ljudi. A mogu da kažem da je bilo veliko interesovanje, možda još preko 1000 ljudi je čekalo koji nisu mogli da uđu i nisu mogli da nađu parking za svoje automobile, niti ulaznicu. Toliko je bilo veliko interesovanje na iznenađenje svih koji stalno dolaze na festivalima u ovom gradu. Tako da smo nastupali i narednog dana, što je bilo 16. marta i 17. marta, u Crkvi Uspenja Presvete Bogorodice sa pevačkom grupom, sa solistima i sa pesma, izvornim pesma Kosova i Metohije, odnosno izvornim pesma iz Kosovskog Pomoravlja. Negde oko sat i po programa. To je bio naš samostalni nastup u crkvi gde je takođe bilo prepuno naših ljudi i oni su sa oduševljenjem pratili naš nastup. Ovo je bio prvi put da je neki KUD iz ovog kraja gostovao u Švajcarskoj, što je predstavljalo poseban ponos za članove ansambla. Njihove igre i pesme oduševile su publiku svojom autentičnošću i energijom, ističući lepotu i raznovrsnost tradicionalnih običaja naše kraja i vratili se sa puno lepih uspomena. Bilo nam je mnogo lepo, isto bila je puna publika i kad smo igrali isto bilo nam isto prelepo. Upoznali smo razne ljude, društva i isto srećni smo svi. Prvi put smo isto bili u inostranstvu, Švajcarska sa našim KUD-om, isto sve je bilo super. Naši utisci su stvarno super. Ovo je naše prvo, kako da kažem, veliki festival gde smo učestvovali. S obzirom da sam ja eto bio na sceni, jedan moj pogled ka publici, preko 3-4 hiljade telefona svi u nas snimaju. Bilo je stvarno fenomenalno, bili smo presrećni. Eto što smo mi uspjeli da podignemo tu publiku na noge. Čak se čulo iz publike da hoćemo još. Znači što je dokaz da smo stvarno uspjeli da oduševimo tu našu publiku tamo. Opet, zahvalio bih se svim ljudima koji su tamo, koji su uložili veliki trud za nas, smeštaj, karte, procedura, sve to.
pre svega Bobanu Jovanoviću, Saši Kojiću i svim ostalima. Drago nam je da se opet rodila ta neka saradnja između tih ljudi koji su u Švajcarskoj i nas ovde. Hvala njima na tu pomoć, a na nama je da i dalje održimo tu saradnju i da opravdamo svaki naš nastup. Ovo učešće je istinski podstrek za dalji rad KUD-a Jovan Kojić i dokaz da se trudi i predanost u očuvanju kulturne baštine prepoznaju i van granica naše zemlje. Izražavaju duboku zahvalnost svim ljudima koji su ih podržali u ostvarenju ovog važnog cilja i raduju se nastavku saradnje. Fudbalska reprezentacija Srbije igra drugu utakmicu u martovskom reprezentativnom prozoru u meču koji je u toku, a rival je selekcija Kipra. Fudbaleri Srbije doživjeli su poraz od Rusije 4:0 u prvom pripremnom meču za prvenstvo Evrope. To je najveći poraz Orlova pod vođstvom Dragana Stojkovića Piksija. Duel sa Kiprom je kao i prethodni bez rezultatskog značaja, ali će izabranici selektora Stojkovića imati priliku da poprave utisak iz Moskve. Poslednji put Srbija i Kipar sastali su se u Užicu 2016. godine, a rezultat je bio 3:1 u korist naše reprezentacije. Košarkaši Crvene zvezde od 20 časova dočekuju Megu u meču 24. kola ABA lige. Crvena zvezda je pokazala dobru igru i karakter u ubedljivoj pobedi nad Virtus Bolonjom od 94-79, iako su šanse za play-in Evrolige izgubljene. Janis Sferopoulos i njegov sastav se okreću ABA ligi kao glavnom prioritetu u nastavku sezone. U prvom susretu ove sezone crveno-beli su slavili kao gosti sa 98-88. Grčki stručnjak na klupi Zvezde istakao je da je mladost i talenat glavni adut Mege. Karatisti kluba Mokra Gora osvojili su više medalja na međunarodnom turniru u Čačku. Na 53. turniru Trofej Srbije Zlatni pojas ovog vikenda su nastupali takmičari iz 21 države, a Mokra Gora je osvojila 6 medalja. Zlatom se okitila Sara Milosavljević, za druga mesta izborili su se Jovana Radulović i Anđelija Jakšić. Takmičari Mokre Gore koji su osvojili 3. mesta su Lenka Jakšić, Valentina Milovanović i Jovana Vičendijević. U Srbiji će biti promenljivo oblačno i sveže sa sunčanim intervalima i lokalnom pojavom kratkotrajne kiše. Maksimalna temperatura do 18 stepeni. U utorak ujutru prizeman mraz, a ponegde se očekuje slab mraz na 2 metra visine. Tokom dana toplije, uz oblačenje sa jugozapada i pojačanje vetra, duvaće umereni jak južni i jugoistočni vetar. Najniža temperatura od -2 do -6, a najviša od 12 do 18 stepeni. U sredu umereno oblačno i vetrovito, ponegde sa kratkotrajnom kišom. Duvaće umereni jak u košovskom području i olini južni i jugoistočni vetar. Najniža temperatura od 5 do 11, a najviša od 15 do 22 stepena. U četvrtak umereno do potpuno oblačno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima, koji će ponegde biti praćeni grmljavinom. Južni i jugoistočni vetar bit će u slabljenju. Najniža temperatura od 8 do 12, a najviša od 15 do 22 stepena. Osobama sa respiratornim i kardiovaskularnim tegobama se savjetuje oprez usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu pospanosti, neraspoloženja i glavobolje. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje dodatna opreznost. U nastavku sledi još jedno podsjećanje na događaje koji su obeležili današnji dan. U Briselu završeni bilateralni sastanci Petkovića i Bislimija sa Lajčakom. Zabrinjava položaj i budućnost srpskog naroda na Kosovu. Priština nema političke volje da se dođe do rešenja, poručio Petar Petković. Na inicijativu Rusije zakazana sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom godišnjice NATO bombardovanja. Odluka da se Prištini omogući status pridruženog člana parlamentarne skupštine NATO skandalozna, ocenio predsednik parlamentarne delegacije Srbije Vladimir Đukanović. Vučić sa predstavnicima MMF-a u projektu Skok u budućnost Srbija 2027. Ekonomski rast Srbije se nastavlja, inflacija se smanjuje, rezerve na rekordno visokom nivou, ocenili iz MMF-a.
Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija usvojio rezoluciju o hitnom prekidu vatre u Gazi i oslobađanju talaca. Sutra umereno do potpuno oblačno i vetrovito. Jutarnja temperatura od -2 do -6, najviša dnevna od 12 do 18 stepeni. Bio je dan televizije Most. Vama poštovani gledaoci, hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.